Menadžment radio televizije Crne Gore planirao je da iduće godine prihoduje 20 miliona i 149 hiljada eura, a 5 hiljada manje predvidio je za rashode. U 2022. javni servis će od države dobiti gotovo 16 miliona eura, umjesto dosadašnjih blizu 14, a ostali dio će pokriti komercijalnim i drugim prihodima. Iako će, kažu, dosta novca otići za proizvodnju, emitovanje i poboljšanje kvaliteta programa, skoro polovinu izdvojit će za zarade. 9 miliona 230. Savjet RTCG-a danas je razmatrao finansijski izvještaj, a njegov predsjednik na početku se zapitao: šta će se desiti sa nama ako budžet ne prođe? Ovo pitanje za sada je bez odgovora, ali nije su ostala. Nekim od članova nije su bile jasne određene stavke. Spoljni saradnici, službena putovanja i zakupi. Marijani Camović-Veličković nije realna cifra od 470.000 eura za službena putovanja, ali ni 35.000 za otpremnine, budući da će se iduće godine raditi sistematizacija koja će značiti smanjenje broja zaposlenih. Mislim da je ova cifra krajnje nerealna i da bi je trebalo povećati, pogotovo ako se ima u vidu da je važećim finansijskim planom za ovu stavku bilo predviđeno čak 150.000 eura. 470.000 eura je predviđeno da se službeno putuje. Za 2021. godinu to je bilo 220.000. Mislim da nismo dobili dovoljno adekvatno objašnjenje zašto je ova cifra ovoliko velika. I sada je planirano da troškovi reprezentacije iznose 30.000 eura, 2021. je bilo 20.000 eura. Odvoz i deponovanje smeća je 36.000 eura. Trošak reprezentacije, dakle, to nije samo nešto što ulazi u standardne troškove koje su dozvoljene generalnom direktoru ili direktorima televizije, radija i portala, već imamo i troškove cateringa, dostavljanje vode i sličnog kada se radi u težim uslovima i snimajući dane traju po 12-15 sati. Nastaviti to da se službeno putuje, da se uzimaju pare, ko treba da proizvodimo i dokumentarni, igrani, i obrazovni, i kulturni program, mora se izaći iz kuće, to se ne snima u kući i to zahtijeva troškove. Camović-Veličković je problematizovala i iznos od 300.000 eura za spoljne saradnike koji je, iako smanjen, kaže i dalje prilično visok. Akcenat je stavila i na honorarce. Generalnog direktora je pitala koliko je honorarnih radnika dobilo stalni radni odnos. Ono što je sigurno da smo mi zatekli blizu 100 honoraraca, sveli smo ih na par desetina i to ljudi koji su apsolutno neophodni za funkcionisanje programa. Zbog dodatnih pojašnjenja koja su zatražili od menadžmenta, članovi savjeta saglasili su se da se danas ne izjasne o finansijskom planu, već da to odgode za iduću srijedu. Iako su tokom sjednice neki od njih iznijeli primjedbe u vezi sa strukturom programa televizije i činjenicom da informativa zauzima najviše, čak 44,5%, jednoglasno su usvojili njihov, ali i programsko-produkcijski plan radija i portala javnog servisa.